Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku o utvrđivanju kriterija raspodjele sredstava utvrđenih u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu na poziciji tekući transferi drugim nivoima vlasti i fondovima kantoni i općine u iznosu od 21 milion maraka na ime finansijske pomoći kantonima, gradovima i općinama. Vlada će posebnom odlukom utvrditi iznose sredstava koji će biti doznačeni pojedinim kantonima, gradovima i općinama kao i dinamiku doznačavanja, te način izvještavanja o utrošenim sredstvima. Kriteriji za raspodjelu sredstava kantonima su broj stanovnika, površina te broj učenika u osnovnom i srednjem obrazovanju. Za primjenu ovih kriterija koriste se podaci Federalnog zavoda za statistiku i Porezne uprave Federacije BiH. Sredstva kantonima, gradovima i općinama mogu biti dodijeljena kao finansijska pomoć budžetima kantona za sufinansiranje kapitalnih i infrastrukturnih projekata kao i za pomoć u poduzimanju preventivnih mjera u borbi protiv COVID-19 te sanaciji posljedica nastalih uslijed proglašene pandemije. Obzirom da će aktualna situacija itekako pogoditi kako građane, tako i privredu, gradske vlasti grada Srebrenika već su poduzele određene mjere na ublažavanju posljedica nastalih uslijed proglašene pandemije koronavirusom, kako za građane, tako i za privrednike. Gledajući prioritete u ovoj situaciji, mi smo ih jednostavno i u ranijem periodu jasno posložili. Prvi prioritet jeste zaštita zdravlja i života naših građana. Drugi prioritet jeste očuvanje privrednog sistema, obzirom da život ne smije stati, da moramo imati efikasan sistem privrede, rada naših preduzeća, funkcionisanje realnog sektora, kako bi nam taj realni sektor omogućio ono što je najbitnije za život. Svjedoci smo da su zemlje Europske unije zatvorile svoje granice, da su zatvorile, odnosno onemogućile izvoz svojih roba. Mi u ovom momentu se moramo maksimalno osloniti na angažman svojih vlastitih privrednih subjekata i na angažman naših pravnih lica. U prilog odgovora na vaše pitanje jeste i ranije iznešena mjera, odnosno dogovor sa veoma odgovornim licem, vlasnikom privrednog društva Benko, da u ovoj situaciji kada ne možete nigdje nabaviti više niti jednu zaštitnu masku, da je došao čovjek i stavio se na raspolaganje da će sva svoja sredstva, svu svoju opremu, svo svoje ljudstvo prekinuti standardan proces proizvodnje, tekući proces proizvodnje i usmjeriti ga u ovom pravcu. Tako da mi smo na tom planu, imajući u vidu važnost opstanka proizvodnje i realnog sektora, još prekuće formirali krizni tim za privredu. I jučer smo od strane, a prema dogovoru od strane kriznog tima za privredu, dobili dopis, odnosno spisak konkretnih mjera koje po njihovom mišljenju treba podhitno poduzeti kako bi se ublažile posljedice ovog trenutnog stanja po realni sektor. Ja evo upravo pokušavam, evo upravo mi je tu taj dopis i isti taj dopis, obzirom da je procijenjen od strane kolegija gradonačelnika da su svi zahtjevi u najmanju ruku opravdani, isti taj prijedlog mjera za suzbijanje efekata pandemije koronavirusa dostavljan je nadležnim institucijama, premijeru i vladi Tuzlanskog kantona i premijeru i vladi federalne vlade. U okviru ovog dopisa traži se sprovođenje niza mjera. Određen broj tih mjera je u nadležnosti lokalne uprave grada Srebrenika i mi ćemo poduzeti istovremeno sve one mjere koje su naložene prema gradskoj upravi, a evo urgentno tražimo od strane viših nivoa vlasti, kantonalne vlade, federalne vlade, odnosno kantonalnog i federalnog parlamenta, da u skladu sa svojim mogućnostima i oni sa svoje strane poduzmu odgovarajuće mjere, odnosno donesu odgovarajuće odluke ili idu u izmjenu zakona koji su odranije doneseni, a koji moraju biti usmjereni u prilagođavanje ove situacije kako bi se, po mom realnom mišljenju, ovaj skroman i minimalan zahtjev realnog sektora uvažio i da bi imali održan u životu rad realnog sektora.